11. jul, dan sećanja na genocid u Srebrenici. Proglasite. Poštovani predsjedniče Republike, poštovani premijeru i članovi vlade, poštovana predsjednice, poslanice i poslanici Narodne skupštine. 20 godina je prošlo od kada je vojska Republike Srpske predvođena generalom i haškim optuženikom Ratkom Mladićem, a u svaku vrstu pomoći režima Slobodana Miloševića počinila jedini genocid u Evropi posle Drugog svjetskog rata. Ubijeno je 8.372 ljudi. 6 godina je prošlo od kada je Evropski parlament usvojio rezoluciju o 11. julu, danu sećanja na genocid u Srebrenici, i pozvao države Zapadnog Balkana da i one proglase i na dostojan način obeleže godišnjicu ovog događaja. 6 godina Žene u crnom i druge organizacije civilnog društva kontinuirano zahtevaju od nadležnih institucija države Srbije da proglase 11. jul danom sećanja na genocid u Srebrenici. Do sada zahtev nije prihvaćen. 5 godina je prošlo od kada je Narodna skupština Republike Srbije donela deklaraciju o osudi zločina u Srebrenici, ali time nije prekinula ćutanje o genocidu i nije u Srbiji na dostojan način odala poštu žrtvama u Srebrenici. Prekinite ćutanje i proglasite 11. jul danom sećanja na genocid u Srebrenici! Međunarodni sud pravde i Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju utvrdili su da je u Srebrenici počinjen genocid. Kontinuirano negiranje broja ubijenih i prećutkivanje genocida ravno je kršenju odluka međunarodnih institucija pravde. Nehumano i nemoralno je uskraćivati dostojnu poštu žrtvama. Pokažite da poštujete odluke međunarodnih institucija pravde, da vam je stalo do dobrosusedskih odnosa, mira i poverenja u regionu. Centar za kulturnu dekontaminaciju, Fond za humanitarno pravo, Helsinški odbor za ljudska prava u Srbiji, Inicijativa mladih za ljudska prava, Komitet pravnika za ljudska prava, Savez antifašista Srbije, Žene u crnom.